Festival stvaralaštva mladih ove godine trajeće od 4. marta do 20. aprila, dogovorena na sastanku predstavnika novopazarskih osnovnih i srednjih škola i kulturnog centra. Učesnici skupa su razgovarali o pojedinostima u vezi sa organizacijom i disciplinom, bodovanjem, cijenama ulaznica, a najavljeno je da će svako predstavljanje škole ove godine biti vremenski ograničeno. Učenici osnovnih i srednjih škola će se i ove godine nadmetati u oblastima solo pjevanja, folklora, glume, instrumentalnog izvođenja, likovnog izraza, filma i slično, s tim da će čitavo predstavljanje škole biti ograničeno na 90 minuta. Kako je kvalitet ove manifestacije iz godine u godinu sve bolji, organizatori i ovog puta očekuju dobar program, ali i bolju disciplinu i organizaciju učenika. Tradicionalno najbolji takmičari festivala bit će predstavljeni za Dan grada Novog Pazara na trgu 20. aprila. Ono što je bitno jeste da su sami koordinatori, pojedini direktori koji su prisustvovali sastanku dali jako dobre predloge u cilju poboljšanja same manifestacije, pa će organizatori uzeti u obzir njihove predloge. Kreativnost učenika ove godine ocjenjivaće članovi žirija. Ispred kulturnog centra dr. Elma Šabanović, koreograf Nazim Ademović, plesni instruktori Safet Hođić i Suad Mustafić, solo pjevanje Mubera Škrijelj, a likovno stvaralaštvo ocjenjivaće karikaturista Muhamed Đerlek Maks i dizajner Ajlada Zdarević. Očekujemo da i ove godine kvalitet bude, što dajemo prednost da škole to počnu sa radom od početka školske godine. I dokazalo se da škole koje to počnu sa radom prvi dana školske godine da je neizostavan kvalitet manifestacije. Na sastanku je bilo riječi o disciplini učenika, etici oblačenja, ali i cijeni ulaznice koja će ove godine biti 150 dinara.